i koji će opet doći sa slavom u sud i život i u Duha Svetog, život u nama Boga, Oca i Sposa, koji se sa Otcem i zajedno troška i zajedno slavi Boga i Boga Gospoda. U jednom svetu, saboru i apostolsku crkvu, Gospodine, mene oproštenje do oproštenja grehova, čekamo krsenje mrtvih i život budućega veka. Amin. Neka je blagosloven Bog koji želi da svi ljudi spase i dođu do poznanja istine sada i veki u vekove vekove. Pomolimo se Gospodu. Gospode koji vlada Bože naš izoli raba svoga Branislava svom svetom prosvećenju, udosoj velike blagode svog svetog krštenja svog cesanika starog čovjeka, obnovi ga za večni život i ispuni ga sudom svog svetog duha, radi sidjenje sa Hristom tvojim da Otca da ne bude čovjek tela nego će do carstva Tvoga, blagovoljenim blagodaću Tvog i jedinorodnog Sina sa kojim si blagosloven, sa presvetim blagim životvorim Tvojim duhom sada i veki u vekove vekova. Neka je blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha sada i veki u vekove vekova. U miru pomolimo se Gospodu, za vječni mir i spasenje naše duša pomolimo se Gospodu, za mir svega sveta, za postane sveti Boži crkava, sjedinjenje svi pomolimo se Gospodu, za ovaj sveti hram i za nekoju ulaze u njega sve razpovodno strahom Božja pomolimo se Gospodu, za gleda sveštenog episkopa našeg Vasila i za časno prezbiterstvo Hrista đakonstvo, za samu i narod pomolimo se Gospodu, da svojima voda pokaže kao sredstvo koje odbio svaki narod. Gospodi, da ovaj koji se krštao bude dostojan propaljivo carstvo, pomolimo se Gospodu, za ovoga koji sada pristupa svetom prosvećenju za njegovo spasenje, pomolimo se Gospodu, da se uvede svetost i nastavno večni dobara, pomolimo se Gospodu, da se vidimo Gospodu, čestim smrti vasposenje Hrista Boga našega, pomolimo se Gospodu, da ovdje krštenje zavog duha sačuvi čiste neporočne na strašni dan Hrista Boga našega, pomolimo se Gospodu, da ova voda bude banja koja preporađa radi oprošte grijeha, ovdje će ne propali se, pomolimo se Gospodu, zaštiti, spasi, smiluj se, sačuvaj nas Bože svojim blagodaću, spominjući presvetu, prečistu, prebogoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu Vigdjevu Mariju, sa svima svetima, sami sebi i drugi, sad život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer Tebi doliko je svaka slava, čast i poklonjenje Otca i Sina i Svetome Duhu, sada i vekove vekova. Pazimo, neka je blagosloven Bog koji prosvećuje, svećuje svakog čovjeka koji dolazi na svet, sada i veki u vekove vekova. Pomaže se rab Božji Branislav uljem radosti u ime Oca Kube. Amin. I Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek u sve vekove vekova. Za isceljenje duše i tela, za slušanje vere, ruke Tvoje stolišanje i sazdašanje, da hoda stopamo zapovesti Tvojih. Krštava se rab Božji Branislav u ime Oca Kube. Amin. I Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek u sve vekove vekova. Amin. Oblači se rab Božji Branislav u odjeću pravednosti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek u sve vekove vekova. Amin. Pomolimo se Gospodu. Blagosloven si Gospode Bože, stvořitelj dobara sunce pravda, da se bilo tami. Ti si opasao svetom spasenje javne svog jedinog Sine Boga našeg, nama nedosan dara se badano penje božanstveno srednjeg dana. I sada se blagovala da nama Oronić vodom dušano okrešenog grava svoga Branislava i da mu podariš oprošte grijeha koji činio svojom voljom nekotice. Stoga Gospoda, milosrdni care nad svima, daruj ovom Petra dara, svog svetog sanošnog Boga, kojom se klanjamo, pričući se što kad smo bili Hristu Boga, sada koji smo se tim Hristu pravoslavne veri, izvoli duha, usidjela njegovi, spasamo se strahu, poštenje prema Tebi, sačaj njegov duhu, svati pravoslavni, anđelska Bog nebeskog carstva, jesi ti naš Bog, Bog koji zna da svima i spasao i slavu smo Tebi, Otcu i Sina i Svetoga Duhu, sada i veki u vekove vekova. Amin. Petar, dar Duha Svetoga Kube. Amin.
pečat i dar Duha Svetoga, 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 pečat i dar Duha Svetoga. Posumnjaše, tada priđe Isus i reče im: meni je danas vlast na nebu i na zemlji, zato idite načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći da drže sve što sam zapovedio. I evo ja sam sa vama u sve dane, do svršetka sveta. Amin. Slava Tebi, pomolimo se Gospodu. Gospode, sveti krštenje darova si rabu svom, brani se izbavljenju greha, poklonjen životu, polnom rođenju. Ti, Gospodaru, blagovoli da svetlo svog lica vas da sije u njegovom srcu, štite njegove vere, sačuvaj od neprijateljskog napada, odeću nekropoljenici kojom se odenu očuvenom kraljenu. Blagodat će svojom održavu njemu ne povredi duhom i pečat milosti budi njemu i nama po velikom milosti za svom, jer je blagosloveno i proslavljeno tvoje prečasno veličanstveno ime, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vekove vekove. Opravdan si, osvećen si, umiven si u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Kršten si, prosvećen si, miropomazan si, osvećen si, umiven si u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Pomolimo se Gospodu. Gospodi pomiluj. Gospode koji vladaš, Bože naš, koji svem likom udostoji čovjeka, saziva od razvojem duše slavnog tela, tako da telo postaže razvojem duše, glava se postaje sasvim gornjim smestiju, većinu tula koje se medično ne umetaju, pokrije se i vlasno da bude zaštićeno od vremenskih promjena, sve udove tela, ugradio se tako da blago služe, nama naredi da se činimo slavu Božiju, blagoslovi ovog graba svoga Branislava, koji je došao da prvi put postiže vlast svoje glave, blagoslovi ujedno i njegovog kuma, dajem da se u svemu poučaju tvom zakonu čini šta je tebi ugodno, jer si ti milosti Bog koji voliš čovjeka i slavu za samo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove vekove. Mir svima. I duhovi tvojemu. Priklonite svoje glave Gospodu. Jer Gospodi. Gospode Bože naš koji svojim blagodaći ispunoće krštenje osvetio neke tebi vedu, blagoslovi ovog mladenca, neka siđe tvoj blagoslov na njegovu glavu, i kao što si preko proroka Samuila blagoslovi cara Davida, blagoslovi glavu raba svoga Branislava rukomene grešnoga, posjeti ga svojim duhom svetim, da napreduje izrasta, doživi duboku starost, da ti uznosi slavu i da vidi Jerusalemska dobra u sve dane svog života, jer tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje Otca i Sina i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Ovo ćemo se pokvariti frizuru. Poslije za srda, poslije Branislava u ime Oca, Amin. I Sina.
i Svetoga Duha. Sada i uvijek i sve vekova vekova. Amen. Smiluj se na nas, Bode, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši. Smiluj se. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Molimo se za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, rado, oboženog, krštenog Branislava, njegovih roditelja, Slobodana, Branke, kuma Branislava i svi prisutni na ovoj svetoj tajni. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si ti milosti Bog koji voliš čovjeka i slavu sam tebi, Otci, Sine i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vekove vekova. Premudrost, onaj koji izvole da ga Ivan krsti od rano radi naš spasenja, Hristos, istiniti Bog naš, zastupničkim molitvama svoje prečiste, svete matere, časno slavnog preteče, krstitelja Jovana i svi sveti da smilo i spasi nas kao blagi milosrdni Bog koji voli čoveka. Amin. Bio si dobro, stati tamo.